Gradska opština Pantelej i opština Istočna Iliđa u Republici Srpskoj sarađuju u oblastima kulture i očuvanja tradicije, sporta. Tu saradnju sada produbljuju. Osnovne škole Petar Petrović Njegoš iz Istočnog Sarajeva i Stefan Nemanja iz Niša potpisale su sporazum o prosvetnoj saradnji. Iskreno se nadamo da ćemo uspeti da kroz ovu saradnju poboljšamo kvalitet rada, odnosno da će izmene iskustva i primjeri dobre prakse i jedne i druge škole unaprediti rad nastavnika, a i omogućiti deci što bolje sticanje znanja i primjenu znanja. Konkretne planove ćemo u nekoj budućnosti sačiniti, ali ovo je prvi korak da možemo da krenemo u sagledavanju njihovih programa, naših programa. Mi smo škola koja je nosilac ekološke zastave. Kroz ovu saradnju planuje i razmena đaka ovih dveju škola. Mi imamo tri osnovne škole. Imamo određene iskustva kada riječ o djeci sa Kosova i Metohije. Evo ovih dana zapravo imamo jednu aktivnost gdje će nam doći, jeste, bili su kod nas i naša djeca odlaze kod naših sunarodnika na Kosovu i Metohiji, tako da očekujem da je ovo između osnovne škole Petar Petrović Njegoš Istočna Iliđa i osnovne škole Stefan Nemanja ovdje iz Panteleja se uspostavi saradnja u smislu razmjene đaka jedne i druge škole. Kako bi naša deca imala priliku da se upoznaju sa kulturom ljudi iz Republike Srpske, da se organizuju eventualne neke razmene đaka, a i da deca iz Republike Srpske mogu da dođu i da budu naši gosti u opštini Pantelej, da posete školu Stefan Nemanja i da njihova saradnja dalje bude u oblasti obrazovanja, u oblasti kulture, sporta, i verujem da su ovakve stvari dobre. Mi smo imali i konkretne, da kažem, projekte, aktivnosti koje ukazuju na jedan bratski odnos naših opština Panteleja i Istočne Iliđe i grada Istočnog Sarajeva i Niša, a to je da smo mi za 9. januar, Dan Republike Srpske, otkrili spomenik našem doktoru Lazi. Višegodišnja pobratimska saradnja opština Istočna Iliđa i Pantelej ozvaničena je 2021. godine.